Akademija tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu obrazovaće od ove godine i stručnjake u oblasti IT industrije. Predat je zahtev za dobijanje akreditacije za novi studijski program, poslovni informacioni sistemi. Studenti koji upišu ovaj program posle 3 godine školovanja stiču zvanje strukovni inženjer poslovnih informacionih sistema. Predviđeno je školovanje po dualnom modelu za određeni broj studenata. Studenti će polagati na prijemnom ispitu test iz matematike i test iz opšte informisanosti i onda upisuju svi osnovne studije, poslovne informacione sisteme, a posle prve godine u saradnji, odnosno sa sklopljenim ugovorima sa određenim poslodavcima i njihovim potrebama, raščlanjuje se smer na 2 modula, gde se posle prvog semestra odvaja klasični modul i dualni modul. U dualnom modulu će učestvovati studenti, odnosno javljaće se na konkurs kod poslodavca i o primanju na taj dualni smer, odnosno učenje kroz rad, odlučivaće poslodavci. Potpisan je ugovor o saradnji sa kompanijom Tigar Tires, gde će po dualnom modelu znanja sticati 5 studenata. A za takvu saradnju zainteresovani su i drugi poslodavci iz Pirota, kaže Emilije Popović, rukovodilac odseka Akademije u Pirotu. Biće ukupno upisano 30 studenata. Tradicija ove visokoškolske ustanove je obrazovanje vaspitača. Ove godine biće upisana 102. generacija. Te primamo 45 studenata na budžetu i isto toliko samofinansirajućih. Mi smo još od prošle godine omogućili online prijavu svim studentima. Već od danas svi studenti mogu svoju dokumentaciju da pošalju, odnosno da se prijave online. U školi je moguće od 21. do 25. juna, a onda sledi prijemni ispit. Na prijemnom ispitu budući vaspitači polažu test iz srpskog jezika i opšte informisanosti, a pre toga obavlja se selekcija kandidata proverom njihovih muzičkih i govornih sposobnosti. Umrežavanjem i integrisanjem Pirotske škole u Akademiju poslovno-tehničkih strukovnih studija omogućena je i prijava kao i polaganje prijemnog ispita u sedištu ustanove u Nišu.